Danas oko 17 časova na po nesrećama čuvenoj Antonijovićevoj rampi u Popučkama dogodila se još jedna teška nezgoda u koje je 61-godišnja naša sugrađanka sa inicijalima VA izgubila život. U pokušaju da svojim opelom pređe preko pružnog prelaza, na nju je u punoj brzini naletao putnički voz koji je dolazio iz pravca Beograda i koji nije uočila. Snimci koje pokazujemo snimljeni su neposredno pošto je izvučena iz potpuno smrskanog opela, a sami po sebi sve govore. Ovo je koza koja je nesrećana u pružnom prelazu, koji je označen odgovarajućim saobraćenim znacima, ali je bez sigurnosnog branika i koji zbog konfiguracije terena priliko prelaženja je vizuelno prilično nepregledan. Svi apeli da se zbog veliko broja udesa i stradalih na tom mestu postave branici nisu urodili plodom. Na tom delu pruge vozovi se kreću brzinom od oko 100 km na čas.